Nedjelja 24. ove godine. Stadion Šibovi i Jela od 15:30. Prvenstvena fudbalska utakmica prve lige Federacije Bosne i Hercegovine za žene. Ženski fudbalski klub Borac Jelah protiv ženskog fudbalskog kluba Rosa Travnik. Dođite i budite naš 12. igrač. Budite uz nas, zajedno do pobjede. Borac! Nedjelja 24. ove godine. Stadion Šibovi i Jela od 15:30. Prvenstvena fudbalska utakmica prve lige Federacije Bosne i Hercegovine za žene. Ženski fudbalski klub Borac Jela protiv ženskog fudbalskog kluba Rosa Travnik. Dođite i budite naš 12. igrač. Budite uz nas, zajedno do pobjede. Borac!